Skromnoj crkvi da proslavimo svete besrbenike čudotvorce Kozmu i Damjana, da ih proslavimo, da se Bogu pomolimo, jer oni veliku blagodat imaju pred Bogom i zato treba da im se molimo, da nas oni štite, da nas oni brane, da nas oni čuvaju, da nas oni, da nam da Bog snage njihovim svetim molitvama, da nas ukrepi, da sve ovde podnesemo na zemlji i da budemo i pljuvani i smejavani i gonjeni kao što je bio gonjen, kao što su bili gonjeni sveti apostoli, kao što su bili gonjeni sveti mučenici kroz istoriju crkve, kao što su gonjeni svi pravoslavni hrišćani koji su držali vere Hristove. I sam Gospod Isus Hristos kao detence, uzeli su ga u naručje Presveta Bogorodica i Sveti Pravedni Josip i bežali sa njim čak u Egipat. Naša vera je gonjena, naša je vera istinita, naša je vera prava, pravoslavna i blagodatna. I zato smo gonjeni, ali se zato i radujemo u ovoj veri u kojoj su bili sveti preci naši. Mi je čuvamo, ona nam je predata od svetih predaka naših, od svetog Save i od svetog Simeona i ostalih ugodnika iz roda našega. Ovu veru u svetu čuvao je i ispovedao je naš duhovnik, pokojni vladika Artemije. Na njega smo se ugledali, od njega smo blagoslov primili, a on je blagodat i blagoslov Božiju nasledio od Gospoda, jer je branio veru pravoslavnu, jer je ispovedao kao episkop i bio gonjen. Međutim, on je sve to podneo smireno i sa velikom ljubavlju, jer je imao veliku ljubav prema Bogu i prema veri pravoslavnoj. Sve je to podneo mirno, sve je to podneo bez roptanja, a Boga je nagradio u carstvu nebeskom. Eto, takva je vera pravoslavna, takvi smo mi pravoslavni hrišćani. Gonjeni su bili sveti proroci u Starom Zavetu, gonjeni su bili sveti apostoli u Novom Zavetu i učenici apostolski i svi pravoslavni hrišćani, jer kogod hoće pobožno da živi u Gospodu Isusu Hristu, bit će gonjen, tako kaže sveti apostol Pavle. Eto, kažem, mi pravoslavni hrišćani ovako se sastajemo, ovako se Bogu molimo, jer osjećamo tu blagodat Božiju, osjećamo tu blizinu jedni sa drugima, povezuje nas vera pravoslavna i blagodat Božija u jednoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi. U njoj smo i u njoj se spasavamo. Iako su ovako skromna mesta gde se sastajemo, iako je skromna i mala ova crkvica, kapelica, ali blagodaću Božijom je ispunjena i prepunjena. Zato se radujemo, zato se molimo, zato se ovako i okupljamo, da slavimo Boga i svetitelje Božije, da ih slavimo i da i oni nama pomognu, da mi prođemo kroz ovaj život, da pretrpimo sva iskušenja, da pretrpimo i da vojujemo borbu kao što su vojali sveti apostoli, da se borimo za veru, da veru pravoslavnu i da ostanemo u jednoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi. Bog će blagosloviti naš trud i Bog će dati i sveti ugodnici Božiji će pomoći, sveti Kozma i Damjan, čiji spomen slavimo, tako da ćemo i mi, ako Bog da, tako živeći, posteći, moleći se Bogu, opraštajući bližnjima,
zato što je, mi dužni smo da oprostimo svima bližnjima jer je Bog oprostio nama i da tako živimo i da se tako spasavamo i da tako nasledimo život večni u Carstvu Nebeskom, gde ćemo i mi sa svima svetima i sa ovim svetim čudotvorcima Kozmom i Damjanu slaviti u večnosti jednoga Boga u tri lica, Oca i Sina i Svetoga Duha, kroz da se rekuje tu večnost. Amin. Bog vas blagoslovio, svako dobro darovo. Hristos Voskrese! Hristos Voskrese!